Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajko Kuzmanović očekuje da će Ustavni sud BiH korigovati svoju odluku o 9. januaru Danu Republike jer ne smije da bude oduzet srpskom narodu. Ističe da je referendum demokratska forma izjašnjavanja svakog naroda i ko se tome suprotstavi protivnike demokratije. Tako da se ta krupna pitanja lome preko jednog benignog referenduma koji ne bi trebao da bude uopšte problematičan. Možemo očekivati da će sud ustavni da koriguje i da koriguje svoju odluku. S druge strane, da Narodna skupština donese konkretan akt, ona će sigurno postupiti po tome da se izmijeni onaj zakon, ali kako će se izmijeniti, to će biti najvjerovatnije u skladu sa odlukom referenduma.